Direktor kompanije Ruski helikopteri potvrdio je na sajmu u Dubaju da su pregovori o kupovini helikoptera Kamov 32 od strane Srbije počeli. Prvi čovek objedinjenog konzorcijuma koji pod svojom kapom projektuje, proizvodi i modernizuje sve nekadašnje nezavisne brendove ruskih helikoptera, Andrej Boginski, održao je briefing za novinare o statusima svojih aktuelnih projekata i aktivnostima na Bliskom istoku. Boginski je upitan za nekoliko aktuelnih projekata koji imaju veze sa Srbijom, od kojih je najveća novost planirana nabavka, kako je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio, prvo u martu, a zatim u avgustu, dva helikoptera K-32 namenjena za protivpožarne misije. Direktor ruskih helikoptera je potvrdio da su pregovori o potencijalnoj kupovini započeti pre par meseci sa njegovom kompanijom i Rosoborone eksportom. Naši stručnjaci su učestvovali u ovim pregovorima, ali ne mogu vam reći ništa oko njihovog ishoda jer ne komentarišemo takve stvari javno. Rosoborone eksport je zadužen za pregovore i prodaju helikoptera. Mi ih proizvodimo. Mi smo kazali našim kolegama iz Srbije i Rosoborona, koji period vremena nam je potreban nakon uplate depozita, da proizvedemo i isporučimo helikoptere, kazao je on. Na pitanje o nameni helikoptera Boginski nije mogao da pruži više informacije, budući da, kako je rekao, još nije upoznat u ovoj fazi razgovora o planiranom načinu njihovog korišćenja od strane Srbije. To su odlični helikopteri koje koristi dosta zemalja. To je 32A11BC koji je EASA sertifikovan i, zahvaljujući koaksijalnom rotoru, veoma je stabilan prilikom gašenja požara i najbolji helikopter ove vrste na svetu za gašenje požara u gradovima na neboderima. Prodali smo ga Južnoj Koreji, Švajcarskoj, Španiji i mnogim drugim zemljama, kazao je Boginski.